11 Srđan Novković, broj 7 Milan Bubalo, broj 9 Lazar Veselinović. Trener ekipe Tomislav Sivić. Na klupi za rezerve broj 1 Bojan Brać, broj 6 Nemanja Dabić, broj 10 Rodoljub Paunović, broj 11 Aleksandar Ćovin, broj 13 Miloš Kovačević, broj 16 Boris Varga, broj 28 Milan Zorica. 100% mrtav, sad je piju piće zajedno. Šta sam još rekao, brate, Kolar je... Nisi pusti Kolar. Dobro. Ajmo! To! Nisam. Aha. Gol za ekipu Metalca postigao igrač sa brojem 14, Mizdogard Betoligar. Jeste bre, dosta si. Šta radi? Dobra. Pena. Bre, Karadžiću, majmune jedan. Skočica. Evo ga, 1 od 2. Kako je ušao, dečko ima da gol. Gledaj sad. Nema, ja. Te ćeš, rođa. Vidi kako u loptu dalje. Da li mi se ne? Jedna čeka. Ne možda da jednu utakmicu zoveš tu. Karton. Ja ne mogu da verujem. Utakmica 25. kola 1 Superlige Srbije između Metalca i Hajduka.